Nakon 4 dana takmičenja na jednom od 3 najveća šahovska turnira na svetu, učesnici istog svoj prvi slobodan dan proveli su u popularnoj kući fudbala u Staroj Pazovi. Staropazovačkoj opštini pripala je ta čast da jedina organizuje šahovskim majstorima slobodnu subotu, a predsjednik opštine Đorđe Radinović ovom prilikom izjavio je da je veliko zadovoljstvo ugostiti ovakve majstore. Zaista mi je velika čast kao i građanima Stare Pazove. It is tremendous honor for me as well as all the citizens of this municipality Stara Pazova. Da imamo priliku da ugostimo najveće svetske evropske igrače šaha. That we have the opportunity to greet all the best world and European players of chess. Naravno i legende Crvene zvezde, fudbalske legende, veterane fudbalskog kluba Crvena zvezda iz Beograda. U ime Svetske šahovske organizacije svoju zahvalnost na gostoljubivosti izrazio i potpredsjednik iste, dodavši da je organizovanje fudbalske utakmice između šahista i zvezdinih veterana veoma interesantna ideja. Chess and football i šah i fudbal su zapravo igra strategije i taktike, tako smo spremni veoma dobro. Doveli smo organizatore iz 6 različitih zemalja širom sveta i nadamo se da će nakon 1987. i 2022. biti veoma bitna godina za istoriju fudbala u Srbiji. Predsjednik Šahovskog saveza Srbije Dragan Lazić također se obratio prisutnima rekavši da je veoma ponosan na savez i činjenicu da je Beograd domaćin ovakvom događaju, te je uručio zahvalnice predsjedniku Stare Pazove Lukašu Turleju kao i Aleksandru Miću. Stara Pazova je poznata i uspješna opština širom naše zemlje, a ja bih istakao da je Stara Pazova podarila srpskom šahu najveću uzdanicu velemajstora Inđića, koji je na čelu naše ekipe već godinama. Nakon obraćanja usledilo je kratko šahovsko takmičenje između reprezentacije Stare Pazove i reprezentacije FIDE, a po završetku toga nije izostalo ni zabave, jer su na fudbalski teren izašli zvezdini veterani na čelu sa predsjednikom Radinovićem, te odigrali meč protiv šahista.